Uprkos činjenici da je 2020. bila godina korone, u institucijama BiH trošilo se bez ušteda. Kancelarija za reviziju institucija BiH revizijom rada Generalnog sekretarijata Savjeta ministara BiH utvrdila je da je šef kabineta predsjedavajućeg Savjeta ministara BiH Zorana Tegeltije koristio službeni automobil u privatne svrhe. Zašto se ovakve stvari dešavaju sve češće i zašto se tolerišu zloupotrebe državnih službenika? Generalni sekretarijat Savjeta ministara BiH za održavanje voznog parka u 2020. godini potrošio je 113.048 konvertibilnih maraka. To je za 23.000 maraka više u odnosu na 2019. godinu, stoji u izvještaju Kancelarije za reviziju institucija Bosne i Hercegovine. Povećanje troškova pravdano je kvarovima i starošću vozila, te nemogućnošću kupovine novog vozila usled neusvajanja budžeta. Međutim, Generalni sekretarijat je u prošloj godini koristio 9 službenih vozila, iako im je pravilnikom Savjeta ministara dato na korišćenje 7 limuzina. Preostala 2 vozila su pozajemljena od drugih institucija Bosne i Hercegovine, a to su svojim potpisima omogućili prvi čovjek Savjeta ministara Zoran Tegeltija i šef njegovog kabineta Milorad Đurđević. Revizorskim izvještajem utvrđeno je da je upravo Đurđević nezakonito koristio jedno od pozajmljenih vozila. Na osnovu kolskih naloga ustanovili smo da je vozilo Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH koristio šef kabineta predsjedavajućeg za odlazak na posao i sa posla i ostale potrebe, odnosno 24 sata, iako je članom 3 stav 2 odluke o načinu korišćenja službenih vozila u kabinetu predsjedavajućeg Savjeta ministara BiH i Generalnom sekretarijatu iz 2014. godine pravo na korišćenje vozila 24 sata dato predsjedavajućem Savjeta ministara i Generalnom sekretaru. Revizori su konstatovali da nalozi o korišćenju vozila ne sadrže ni podatke o točenju goriva, ni o pređenim kilometrima tokom dana. Pored navedenog, lice koje je izdalo putni nalog je ujedno i lice koje je vozilo koristi čime nije izvršeno adekvatno razgraničenje dužnosti u pogledu kontroli korišćenja sredstava. Da li je sa nezakonitim radom Milorada Đurđevića upoznat i njegov šef, nismo uspjeli da saznamo. Zoran Tegeltija nije odgovarao na naše pozive. U opoziciji nisu iznenađeni navedenim. U ovom slučaju korišteno je službeno vozilo, revizori su utvrdili da jeste, ali dalje sankcije nema. Od 74 izvještaja Kancelarije za reviziju institucija Bosne i Hercegovine za 2020. godinu, 7 izvještaja dobilo je mišljenje sa rezervom. Međutim, isključivo skretanje pažnje da se nepravilnosti moraju ispraviti. To znači da nema kazni za dokazano kršenje zakona. Imali smo nedavno u Sarajevu slučaj gdje se službenim automobilom ide na svadbu, gdje se puca iz službenog automobila i tako dalje. Dakle, imamo brojne apsurdne situacije i u javnosti i u revizorskim izvještajima, da ne govorimo o onome što smo o zloupotrebi službenih automobila na predizbornim skupovima. Tolerisanjem ovakvih propusta bez adekvatnog kažnjavanja državnih organa revizori ne smiju dobiti pozitivnu ocjenu, naglašavaju iz opozicije. Znamo, 2020. godina je bila puna izazova, korona, institucije nisu radile, ali vidimo da su se budžetska sredstva trošila kao da smo radili u punom kapacitetu. To se odnosi i na putne troškove, to se odnosi i na dnevnice, to se odnosi i na razne stimulacije koje vidimo da su isplaćivane u ministarstvima, a revizori su za ta ministarstva dali i pozitivna mišljenja. Iz nevladinih organizacija kažu da su zloupotrebe javnih resursa u privatne svrhe najvidljivije tokom izbornih godina. Tako su na 35% izbornih skupova uoči prošlogodišnjih lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini funkcioneri koristili službena vozila za dolazak na te skupove.